Predstavnici opštine Sokolac podijelili su 300 sjemenskih paketa za proljetnu sjetvu porodicama sa područja ove lokalne zajednice. Ukupna vrijednost donacije iznosi 20.000 konvertibilnih maraka, a paketi pomoći domaćinstvima sadrže sjemenski materijal krompira i luka. Ovom podjelom obuhvaćeno je i 10 poljoprivrednika koji će zasijati veće površine ovog proljeća. Naš je cilj da 500 domaćinstava dobije ukupno sjemenski materijal za proljetnu sjetvu, bar ono osnovno što ima krompir i luk, nešto je bilo i u prethodnom periodu sa Ministarstvom za poljoprivredu i sa IFAD-om, 80 porodica je dobilo malo veći paket. Početkom maja najavljeno je i postavljanje plastenika na području ove opštine. Već iza 1. maja će krenuti postavljanje 50 plastenika, aplicirali smo za veću količinu plastenika kod UNDP-a i očekujem i tu da ćemo imati razumijevanje i podršku u narednom periodu. Stanovnici Sokoca kojima su uručeni paketi ističu da im je ovakav vid pomoći od velikog značaja za proizvodnju zbog situacije u kojoj se trenutno svi nalazimo. Penzioner sam i bavim se poljoprivredom i ovo je od velikog koristi ta donacija, tako da ćemo malo više postojati i još više što sam dobio godina sio. Vjerovatno će biti potreba za hranu. Ja sam inače dosta toga posijao, ali smatram da i ovo nije na odmet, jer u svakom slučaju ne zna se dok će ovo potrebati, a ovo je materijalna situacija kako će biti. Kao i svaki solidan domaćin, potrudim se da posijem za svoju porodicu, eto ove godine iskoristio ovu priliku da posijem nešto više. U narednom periodu opštinsko rukovodstvo očekuje podršku UNDP-a čime bi bili dopunjeni sjemenski paket bar za više člane porodice.